imali smo više tema, govorili smo o određenim izbornim porukama, o sloganu, o tome ćemo vas obavijestiti nekom drugom prilikom, ali glavna tema bila je jedan scenarij koji je na neki način već na sceni, odnosno po nama plan da se zloupotrijebi i kompromituje uopšte glasanje poštom na predstojećim lokalnim izborima. O tome smo razgovarali ili govorili i vama proteklih dana. Danas smo cijelu sjednicu posvetili tom pitanju i ja ću iskoristiti priliku da vas obavijestim šta je rezime te naše rasprave. Srpska demokratska stranka već nekoliko sedmica upozorava da je na centralno mjesto, centralnu izbornu komisiju, pristigao enormno veliki broj prijava za glasanje putem pošte u odnosu na 50.000 na prošlim lokalnim izborima. Sada je to preko 120.000, vjerovatno 125.000, što je za nas signal da se priprema krađa identiteta građana, zloupotreba izbornog prava i mogućnosti da građani koji glasaju putem pošte, da se njihova volja ne ispoštuje. Mi mislimo da smo apsolutno u pravu i prema saznanjima koje mi imamo, sumnjamo da neki pojedinci, neke političke organizacije, ali i institucije učestvuju u, rekao bih, brutalnoj kupovini volje građana, odnosno zloupotrebi identiteta. Mi mislimo da je to toliko alarmantno pitanje da o tome treba da ne samo se maksimalno uključi Centralna izborna komisija, nego i nadležna tužilaštva i na državnom nivou i na nivou i Republike Srpske i Federacije. Neki drugi kontrolni organi, sa svoje strane Srpska demokratska stranka, štiteći pravo glasača, pravo birača, da će svoj doprinos i u tom smislu sva naša saznanja dostavit ćemo Centralnoj izbornoj komisiji i drugim nadležnim organima. Mi mislimo i već smo utvrdili da je samo u jednoj lokalnoj zajednici na provjeri onih glasača koji glasaju iz jedne od evropskih zemalja, za 120 njih ukraden im je identitet i konkretno umjesto da oni su se prijavili, na primjer, u Njemačkoj, međutim, provjerom preko pretraživača u Centralnoj izbornoj komisiji mi smo vidjeli da su prijavljeni na jednoj adresi u Novom Sadu, što je za nas jedan snažan indikator da se radi o prevarama onih koji su se dobro izvještili da varaju i da na taj način za sebe pribave neki rezultat na predstojećim lokalnim izborima. Nećemo govoriti o kojoj sredini se radi, o tome ćemo obavijestiti Centralnu izbornu komisiju, ali kad dođe vrijeme rećemo tačno o kojim primjerima se radi. Mi mislimo da posebnu pažnju treba obratiti na neke zemlje u našem okruženju, odnosno na susjedne zemlje. Mi vjerujemo, ja slobodno želim da kažem, da treba provjeriti aktivnost predstavništva Republike Srpske u Beogradu. Po nama ili po meni se bavi poslovima kojima ne bi trebalo da se bavi i da je direktno u funkciji jedne političke opcije i posebno da je u potpunosti aktivno za glasanje putem pošte, ali tako da pribavi, sumnjamo da pribavi korist za političke stranke koje su trenutno na vlasti u Republici Srpskoj. Srpska demokratska stranka upozorava i smatra da je ovo toliko alarmantno pitanje da je neophodna, znači, angažman ne samo nas, nego i ovih institucija o kojima sam govorio. Mi ćemo o ovom govoriti i narednih dana i narednih sedmica. Počet ćemo vjerovatno vrlo brzo direktno da upiremo prstom u one za koje vjerujemo da krađom identiteta, odnosno fotokopijama ličnih karata, odnosno matičnih brojeva koje dobijaju od nadležnih institucija ili nekih institucija,
koristeći pogodnosti pošta da zloupotrebljavaju cijeli jedan izborni proces. Ja ću sada dati mogućnosti da po ovom pitanju nešto kažu i moji saradnici ovdje i dozvoliti vama da možda postavite neko od pitanja ukoliko budete smatrali da je to potrebno. Ja predlažem, Milane, ako hoćeš da možda ti nešto kažeš iskoristiti. Hvala, da vas se pozdravim. Predsjednik stranke je detaljno već rekao čitav problem koji želimo da osvijetlimo od samog početka i naših saznanja da se radi o brutalnoj krađi identiteta širom Republike Srpske, naših sugrađana, naših ljudi koji žive i rade u inostranstvu. Sve što ovdje smo rekli i što smo govorili na prethodnim sjednicama i predsjedništva i glavnog izbornog štaba, rekli smo i možemo potkrijepiti dokazima. Dakle, ne radi se o nekoj praznoj priči, radi se o vrlo, vrlo ozbiljnoj priči gdje se volja građana nastoji po već oprobanom receptu koji je rađen i na prethodnim izbornim ciklusima zloupotrijebi. Srpska demokratska stranka će zaista poduzeti sve zakonom predviđene mjere da se ovo spriječi. Dakle, sasvim je sigurno, kako smo na kraju krajeva došli do tih podataka, na vrlo jednostavan način, svako od nas ko je prijavljen za glasanje u inostranstvu svojom voljom, ko se prijavio, može u pretraživač na sajtu Centralne izborne komisije ukucati svoje ime i prezime ili matični broj. Mnogo ljudi, naših poznanika, prijatelja, familije, su nam javljali pojedinačno po raznim opštinama i gradovima u Republici Srpskoj da su, kad ukucaju svoje ime i prezime, a žive u Njemačkoj ili u Austriji, našli da su prijavljeni za glasanje u Srbiji. Dakle, nije to jedan slučaj, to je samo u jednoj lokalnoj zajednici za sada 120 ljudi, ali moramo imati na umu da je za sada obrađeno svega 1/4 u bazi podataka Centralne izborne komisije, 1/4 prijava. Zamislite kako će to izgledati do 20. septembra, a mi ćemo to zaista aktivno tražiti. Evo, pozivamo sve one koji su se prijavili širom Republike Srpske za glasanje u odsustvu da provjere svoj identitet, svoje podatke i adrese na kojima su prijavljeni u Centralnoj izbornoj komisiji. Pa evo, ja mislim da se ovakvim načinom glasanja putem pošte dovodi u pitanje i regularnost izbora, pošto je ovaj scenarijo koji zadnjih izbornih ciklusa je na sceni, da praktično te koverte sa glasačkim listićima njih više na jednoj adresi sačeka lice koje onda glasa u ime tih ljudi i praktično ima priliku da provede i jedan inženjering. Znači, generalno mislim da je porast broja glasova iz dijaspore uglavnom iniciran odavde i da se radilo u najvećoj mjeri o krađi identiteta, a na kraju će se raditi o praktično zloupotrebi biračke volje. Po meni trebalo bi da se u ovo uključe, osim Srpske demokratske stranke i svi iz civilnog društva, da se praktično podigne svijest o tome da nije niko osporio pravo ljudima koji po zakonu imaju pravo da iz dijaspore glasaju i da se opredjeljuju, ali da to zaista oni učine. Naročito, evo, ja sam čuo i moje kolege su govorile o tome u Srbiji, ali sam čuo, na primjer, u Posavini, bio sam skoro tamo u nekim opštinama, da se praktično prodaje glas iz Hrvatske putem pošte za 100 maraka. Sad, naravno, to je predmet rada istražnih organa i evo za njih praktično poziv da utvrde sve to, da bi koliko toliko taj dio birača koji će glasati poštom, odnosno taj segment, bio korektan i u redu. Čini mi se da zašto to se uglavnom radi u Srbiji i Hrvatskoj, zato što je kontrola glasača lakša za one koji to organizuju, jer u suštini oni glasaju umjesto tih ljudi, a to ne mogu raditi u nekim drugim zemljama zapadne Europe, tamo ipak i drugačija regulativa i ljudi koji tamo žive i jednostavno i ne pristaju na takve stvari. Mislim da je ovo na vrijeme ovaj alarm i da ako ima volje onih koji su za to zaduženi da intervenišu, da je prava prilika i da se praktično ovo pitanje raščisti. Okay,
imali pitanja. Da. Pa da, trenutno ne bih govorio o drugim političkim opcijama. Pitali ste me za SDA, vjerovatno će reperkusija da bude na, to je moje mišljenje, na formiranje vlasti na nivou kantona Sarajevo. Da li će to imati reperkusije više na vlast na nivou federacije ili na državnom nivou, to ćemo tek da vidimo da li je to individualan čin gospodina Čampare i da će se završiti na tome ili to će da rezultira nečim drugim. Na nama je da ne mogu zaista sad da idem dublje i dalje, to bi već bilo neke pretpostavke, ali mislim da jeste ovo važan detalj, a da li će se on odrasti i za nas, što je posebno interesovanje iz Republike Srpske na neka dešavanja većine na državnom nivou, vidjet ćemo. Može. Pa ja mislim što se tiče ove međunarodne agencije za izborne procese, to je više, rekao bih, to je bila predstava za javnost sa potezanjem vitalnog nacionalnog interesa. Ništa se značajnije neće desiti. Ta agencija radi u regionu, radi će i u Bosni i Hercegovini sa nekim drugim institucijama, kao što je to radila svih ovih 20 godina. Nekoliko dana smo o tome pričali, kao što vidite, to više niko ne spominje. Predsjednik SNSD to je iskoristio, računajući da ćemo da se zabavljamo jednu sedmicu dana oko vitalnog nacionalnog interesa. Sada su neke druge teme na sceni, pretpostavljam da će se izmisliti nešto slično. Pitali ste me i vezano oko krađe identiteta i glasanja putem pošte. Pa mi smo sada u fazi provjera u svakoj lokalnoj sredini. Suština je, znači, da se krađom identiteta, kopija ličnih karata koje su neophodne i da budu uvijek kada u toj jednoj koverti, posebna koverta je sa kopijom lične karte, ona se može dobiti samo iz određene institucije. Ako to ne radi sam pojedinac, ako je krađa identiteta, znači neko u tome saučestvuje. I zbog toga je naš apel da se uključi i tužilaštvo i drug, da vidimo ko je taj ko neovlašteno identitet pojedinca daje manipulantima i prevarantima koji za novac rade ovaj posao i dobro su se izvještili, neko je rekao, posebno 2018. godine i onda ljude koji žive i rade u Njemačkoj, taj smo primjer ovdje pomenuli, koji su se prijavili za glasanje putem pošte, kada su ukucali na pretraživač, vidjeli su da su svi prijavljeni na jednoj adresi u Novom Sadu. I mi smatramo da se radi o takvom krivičnom dijelu, o tako organizovanom kriminalu, da treba upozoriti i zemlje, naše susjede, i ukazati na ove manipulacije. Na ovaj način se treba po nama provjeriti sve adrese i u Hrvatskoj i u Srbiji u kojima na jednom mjestu glasa više od 4, 5, 6 prijavljenih glasača, a imamo da ih prijavljeno i 10, i 15, i 20 i odmah znamo da se radi o klasičnoj manipulaciji. Također se prijavljuju za glasanje u poslovnim prostorima, u firmama i tako dalje i tako dalje. O tome CIK ima mnogo, mnogo informacija. Mi samo ukazujemo. Mi možemo da dođemo do podataka za 120 u ovom trenutku, za 200, za 1000 onih kojima je ukraden identitet,
ali ukoliko ne bude odlučne akcije cijelog društva, desit će se, znači da ćemo imati izborne prevare. Mi čak smatramo da je došlo vrijeme da se možda potpuno reformiše pitanje glasanja u odsustvu, jer on služi samo kriminalcima u određenim političkim organizacijama i služe za krađu izborne volje glasača. Ne samo identiteta, nego i izborne volje. Je li to ukidanje prava glasanja poštom, jer smo ga potpuno kompromitovali, potpuno na jedan brutalan način, ili neka reforma, ja mislim da je sazrelo vrijeme za tako nešto. Imam. Pa rekli smo da u ovom trenutku ne bi govorili za lokalnu zajednicu, radi se o jednoj ozbiljnoj, velikoj lokalnoj zajednici u Republici Srpskoj i svaki od ovih pojedinaca uputio prigovor Centralnoj izbornoj komisiji. I tek smo na početku tog procesa identifikacije, znači radimo svih ovih dana, ali to radi stranka umjesto da to rade institucije koje bi trebale da počinioce otkriju i privedu pravde. Pa CIK će ovaj dio posla radi svakodnevno, no ukoliko se oslonimo samo na CIK, čak i da najbolje radi, on neće moći da iziđe na kraj sa ovim manipulacijama. Potrebno je da učešće i drugih institucija, posebno kažem tužilaštva, policija i tako dalje, kako bi se usmjerila pažnja ne samo na pojedince, nego i na neke institucije koje pomažu u ovim zloupotrebama i ovim prevarama. A ima ih sigurno. Treba vidjeti, znači, sve te institucije koje su omogućile da se matični brojevi, kopije ličnih karata koje su vaše vlasništvo, da se daju grupama kriminalnim koje to koriste za druge svrhe. Eto, to je to. Hvala vam. Prijatno.